Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite večernje vesti. Odmah na početku, najvažnije teme dana iz naše opštine. Korisnici duguju Ingasu skoro 156 miliona dinara. Zaprašivanje komaraca počinje u sredu. Pratimo stanje na produktnoj berzi. Kako je na poslednjem sastanku sistema 48 javno preduzeće Ingas izvestilo, leto je sezona kada se rad ovog preduzeća fokusira na tehničko održavanje ukupne distributivne mreže i merno-regulacionih stanica, ali i na naplatu potraživanja koja su u operativnom iznosu dostigla skoro 156 miliona dinara. Najveći dug pripada budžetskim korisnicima, oko 73 miliona. Slede građani sa skoro 63 miliona i privreda blizu 20 miliona dinara. A hemijsko zaprašivanje komaraca na teritoriji cele opštine Inđija počinje 1. jula i trajaće 4 do 5 dana u zavisnosti od vremenskih prilika. Nakon sprovedene procedure javne nabavke i potpisivanja ugovora sa preduzećem MIVA DOO iz Inđije, planirano je da se tretman zaprašivanja odraslih jedinki komaraca iz vazduha i sa zemlje realizuje od 25. do 28. juna. Međutim, usled nepovoljnih vremenskih uslova, planirani hemijski tretman morao je biti odložen. Na osnovu vremenske prognoze za naredni period, stručne službe preduzeća MIVA DOO napravile su novi plan zaprašivanja komaraca. Avionsko zaprašivanje komaraca obavljaće se u celoj opštini na oko 4000 hektara, uključujući i priobalje Dunava i vikend zone, dok će se tretman na zemlji obavljati nekoliko dana u svim naseljenim mestima opštine. Preliminarni raspored hemijskog zaprašivanja komaraca je sledeći. Avio tretman, 1. jul, cela opština. Tretman na zemlji, 1. jul, Inđija, Ljukovo, Jarkovci. 2. jul, Čortanovci, Čortanovci, Dunav, Banstol, Maradik. 3. jul, Beška, Beška Dunav, Krčedin, Krčedin Dunav, Slankamenački vinogradi. 4. jul, Stari Slankamen, Novi Karlovci. U zavisnosti od konkretnih vremenskih uslova, moguće su korekcije navedenog plana. O terminu i načinu zaprašivanja građani će biti blagovremeno obaveštavani. Tretiranje komaraca će se vršiti savremenim hemijskim sredstvima, koje nisu štetna za ljude, ali su štetna za ostale insekte. Iz tog razloga se apeluje na pčelare da zaštite svoje pčele i košnice. Preduzeće MIVA DOO već godinama unazad sprovodi akciju biološkog suzbijanja larvi komaraca na području opštine Inđija, kojoj je Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine i održivi razvoj poverio ovu delatnost. Stigli smo do poljoprivrede i da čujemo kakvo je stanje na produktnoj berzi u Novom Sadu. Vest da je žetva pšenice počela, te podatak da je cena hlebnog zrna novog roda na novosadskoj berzi startovala sa pozicije od 16,50 dinara za kilogram bez PDV-a, svakako zavređuje da dobije epitet vest nedelje sa organizovanog berzanskog tržišta. Ako informacije o ceni nove pšenice možemo svrstati u pravu tržišnu ekskluzivu, svakako da se pored toga ne može zaobići još jedan kuriozitet, a to je podatak da su najzastupljenije robe u strukturi prometa na berzi u Novom Sadu bile robe takozvanog soja kompleksa. Ukupno promet od 789 ton robe je za 50,29 veći nego prethodne nedelje. Inače, višemesečna licitacija i nagađanja o mogućoj ceni pšenice roda 2015. su dobili svoj epilog kada je zaključen prvi kupoprodajni ugovor o trgovanju ovom robom po ceni od 18,5 dinara sa PDV-om. Ova cena nema svoj upoređujući reper iz prethodne nedelje, ali ima upoređujući podatak iz prethodne godine. Startna cena pšenice ovogodišnjeg roda u odnosu na prvo trgovanje pšenice prošlogodišnjeg roda, kada je cena iznosila 17 dinara za kilogram bez PDV-a, je manja za 2,94%. Odnos cene, međutim, dobija sasvim drugu sliku kada se dinarske vrednosti pretvore u dolarske vrednosti. Prve cene pšenice prošlogodišnjeg roda iznosila je 200 dolara, dok je ovogodišnja cena prvog otkosa 153 dolara, što je 23,50% manje nego prošle godine. To je praktično realan pad vrednosti ove robe u ovoj odnosu na prošlu godinu. Cena kukuruza je u padu.
Usaglašavanje domaće cene sa izvoznim cenama na takozvanom FOB paritetu rezultiralo je prosječnom prošlonedeljnom cenom od 16,82 dinara za kilogram sa PDV-om. Najzastupljenije berzanske robe u nedelji za nama svakako su bile soja i sojina sačma. Sojino zrno se prodavalo uz klauzulu gratis lager po pretežnoj ceni od 40,15 dinara za kilogram sa PDV-om. Soja u ekonomskoj 2014-15. godini zabeležila najveći cenovni pad od svih primarnih poljoprivrednih kultura prisutnih na berzanskom trgovanju. Sojina sačma se sa 44% proteina se prodavala protekle nedelje po prosečnoj ceni od 51,60 dinara za kilogram, što to je manja cena u odnosu na posljednje trgovanje u prethodnom periodu. U nastavku emisije sledi. Iranci gostovali na Shakespeare festivalu. Otvoren bike park. Danas skoro pola Evrope obeležava Dan Dunava, a Parčence od 27 km pripada i Inđijskoj opštini i to je povod za osvrt koji sledi. Osim onih, a ima ih, kojima se krv pomešala sa Dunavom, ove reke zvaničnici se sete 29. juna, dana koji je Međunarodna komisija proglasila kao dan posle Volge najduže evropske reke. Srbija sa svojih 588 kilometara je na spisku država odgovornih, ali i nagrađenih, a u Srbiji Inđijska opština ima privilegiju jer ima 27 kilometara i to najlepše Dunavske obale. Od Čortanovaca gde se Fruška gora uliva preko Beške Krčedina i Slankamenačkih vinograda do Starog Slankamena, ušća Tise u Dunav. Tu su plaže Ade, Ritovi, Čarde, hoteli, banja, marine i vikend naselja, čekajući bolje dane za turizam. Ako ova turistička ponuda bude čekala veću kupovnu moć ili bolje reći manju kupovnu nemoć lokalnog življa, načekaće se. Ali u međuvremenu Dunavom otiču hiljade evra. Svakodnevno stranci otkrivaju naš Dunav, posebno onaj u donjem toku. Ali za sada kapetani malo uspore da turisti bar na kratko vide ove lepote, dok naši turistički poslenici mogu samo da im mašu dok evrići odlaze. Dunavom kroz Srbiju godišnje prođe oko 450 turističkih brodova, a oni veliki mogu da pristanu samo u Novom Sadu, Beogradu i Donjem Milanovcu. Kako se u svim evropskim zemljama beleži rast rečnog turizma, tako ostalim destinacijama u Srbiji ostaje kao razvojna šansa nautički, gastronomski i drugi inovativni turistički proizvodi. Od lokalne turističke strategije očekuje se da diferencira i ukomponuje 4 punkta opštinske Dunavske obale, jer ono što već ima Beška ne treba Slankamenu i što bi se pošumljavala Krčedinska Kalakača kad to već ima u Čortanovcima. Naravno da za svaku realnu ideju treba imati finansijsku podršku da se proveri u praksi, a model javno-privatnog partnerstva baš za ovakve prilike je prikladan, jer brzo daje prve dobitne efekte. U subotu je Inđijski dom zdravlja bio domaćin stručnog kursa Urgentna stanja kod dece u vanbolničkim uslovima. Kurs koji je besplatan akreditovan je kod Zdravstvenog saveta Srbije kao domaći kurs prve kategorije za lekare, stomatologe, farmaceute, medicinske sestre i zdravstvene tehničare. Opširnije u narednom prilogu. Urgentna stanja u pedijatriji naziv je kursa koji je održan tokom vikenda u Inđijskom domu zdravlja. Kurs nije bio namenjen samo pedijatrima, nego za zdravstvene radnike i tehničare i lekare i farmaceute i stomatologe, akreditovanje tako. To ima jednu međunarodno učešće, imamo jednu koleginicu koja učestvuje iz Zagreba. Zatim tu su naši kolege koji su iz Inđije, ali rade u ustanovama višeg nivoa, tercijarne zdravstvene zaštite, dr. Borković i dr. Marinković. I hteli smo ovim kursom da pokažemo pre svega da naš dom zdravlja ne pruža samo visok nivo usluga pacijentima, već sada radimo i edukacije koje su dosta kvalitetne i visokog nivoa. Ovakvim kursevima osavremenjuju se znanja zdravstvenih radnika, što svakako u budućnosti donosi
omogući bolju zdravstvenu zaštitu i pacijentima, kao i prvu pomoć. Mislim da je značajno da ovakav jedan kurs održimo, da ta neka hitna stanja gde je neophodno prosto da steknemo osnovne neke pokazatelje i da budemo u pripravnosti šta bismo trebali da uradimo, a da tako kažem, kupimo vreme za dalje neke postupke. Kako smo saznali od doktora Višnjeca, u toku je izrada sajta na kom će zdravstveni radnici moći da se informišu po pitanju ovog kursa, ali i narednih koji budu organizovani. Ovaj vid edukacije doprinosi da zdravstveni radnici budu u toku sa savremenim tendencijama u cilju pružanja bolje i efikasnije usluge. Stigli smo do kulture. Glavni deo programa Šekspir festivala je završen. Pored sjajnih pozorišnih trupa iz Belorusije, Makedonije i Srbije, gosti festivala bili su Iranci, pozorišna grupa Katatonija iz Teherana. Više u narednom prilogu. Pozorišnu grupu Katatonija osnovao je Hosein Noshir 2009. godine u Teheranu sa ciljem da se bavi istorijskim i mitskim pozorištem sa posebnim fokusom na Šekspirove drame. Do sada su uradili nekoliko Šekspirovih dela, a njihov Makbet je osvojio brojne nagrade u Iranu. Ovo je prvi put da je grupa Katatonija gostovala u inostranstvu, a Noshirovo viđenje Makbeta je inspirisano azijskom kulturom i načinom života, ističe glumica Ramona Shah. In his approach, u njegovom pristupu Makbet je istočnjački lik koji zna sve kao samuraj. Kako su prvi put ne samo gostovali na nekom stranom festivalu, već su prvi put i izašli iz svoje zemlje, boravak u Srbiji na njih je ostavio snažne utiske. Ovo je najlepše iskustvo koje smo svi mi ikada imali. Sigurna sam da nikada nećemo zaboraviti ovo. Vaša gostoljubivost je zadivljujuća. Jedina žal im je ostala za time što svoju predstavu u publici nisu predstavili u Vili Stanković, već je ona zbog kiše održana u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Ali kažu da je to za njih motiv više da se ponovo pojave na ovom festivalu, ali sledeći put nadaju se u Čortanovcima. U sredu počinje letnji program čitanja u Narodnoj biblioteci dr. Đorđe Natošević i trajeće do 29. avgusta. Radionice će se održavati svake srede i svakog drugog petka u 17 sati. Cilj letnjeg programa čitanja jeste motivisanje dece da čitaju i tokom školskog raspusta, kao i stvaranje prijatnog, kreativnog i inspirativnog okruženja u kome će provesti svoje slobodno vreme. Stigli smo do sporta. Fudbalski klub Inđija danas je počeo pripreme za novu prvoligašku sezonu. Prvu radnu nedelju fudbaleri Inđije će iskoristiti za ulaženje u trenažni proces i proveru fizičke spreme igrača, odnosno testiranje, posle kojeg sledi intenzivni rad i treninzi. Uprava kluba je u pripremnom periodu definisala i raspored odigravanja prijateljskih mečeva kako bi se tim uigrao do početka sezone, čiji se početak očekuje polovinom avgusta. A proteklog vikenda u Inđiji je otvoren bike park namenjen rekreativcima svih uzrasta. Inicijatori izgradnje su članovi MTB družine koji su bili angažovani i na samim radovima. Svečanim spuštanjem iskusnih biciklista niz stazu downhill otvoren je biciklistički park u Inđiji na radost rekreativaca svih uzrasta. Ideja članova MTB družine koji su bili angažovani na samim radovima dobila je svoju konačnu realizaciju, a ideja je rođena još prošle godine. Cela ideja je krenula još prošle godine, konkurisali smo preko Agencije za ruralni razvoj, tu smo dobili neka sredstva. Od tih sredstava smo uradili projektnu dokumentaciju, 3D model, izveli geodeta i završili sve potrebno za ceo projekat. Poligon je slobodan za sve bicikliste. Mi smo kroz sponzorstvo dobili 15 malih biciklova koji će služiti za korišćenje ovde u parku.
Znači, deca slobodno koja nemaju biciklove mogu da dođu da uzmu biciklove, da se provozaju, da uzmu kacigu, opremu i posle iste te biciklove da vrate. Znači, sve je besplatno, sve je slobodna vožnja. Veliku podršku ovom projektu pružila i opština Inđija, što pokazuje da ako imate dobru ideju, a posebno kada je ona od opšteg značaja, možete očekivati takvu podršku. Park će, pored rekreativno-zabavnog karaktera, imati i onaj edukativni. To je najvažniji deo ovoga i zato se opština praktično uključila u ovaj projekat, prepoznala ga kao dobrog. Otprilike negdje u septembru mesecu već kreću edukatori da rade sa našim najmlađima kako bi ih upoznali sa ponašanjem u saobraćaju, pre svega i zato služe ovdje praktično ove dve staze pored ovog zabavnog dela. Naravno i ovaj zabavni deo će biti jedan sastavni deo ovog parka i mislim da će naši najmlađi biti najzadovoljniji, da će moći ovdje da provode vreme, a to jeste naša ideja koju sprovodim već sve ove godine, da se deca bave sportom kako bi bili zdravi u budućnosti. Opština iz Fonda za bezbednost saobraćaja izdvojila 1.300.000 dinara za realizaciju ovog projekta, koji zbog svoje lokacije pripada takozvanoj sportsko-rekreativnoj zoni, za koju plan postoji već 10 godina. Opština Inđija planira nastavak radova u toku sljedeće godine ukoliko bude dovoljno sredstava. Sljedeći korak planiramo u tom smislu da uradimo jedan projekat biciklističko-pešačke staze u dužini od 2,5 km, sve sa osvjetljenjem, uzor onoga što postoji u Novom Sadu na Keju. Nadam se da ćemo uspjeti nađemo sredstvo u narednoj godini da to uradimo. Dakle, ovaj čitav prostor od doma zdravlja pa čitave leje zamišljen kao jedna sportsko-rekreativna zona gdje bi naši sugrađani trebali da uživaju u budućnosti. Nadam se da ćemo naći sredstva da to i realizujemo. Još jednom najvažnije vesti dana. Korisnici duguju Ingasu skoro 156 miliona dinara. Zaprašivanje komaraca počinje u sredu. Pratimo stanje na produktnoj berzi. Iranci gostovali na Šekspir festivalu. Otvoren bike park. Pogledajmo kakve nas vremenske prilike očekuju sutra. U Inđiji sutra promenljiva oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ali bit će uslova i za kratkotrajne lokalne pljuskove sa grmljavinom, uglavnom tokom jutra, pre podneva i sredinom dana. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 25 stepeni. Pratili ste večernje vesti, mi vam se zahvaljujemo na pažnji.